trener Damir Petković. Poštovani gledalci, dobar dan, veliki pozdrav iz Subotičke hale sportova gde pratimo polufinalni meč play-offa juniorske više Superlige između Subotičkog Spartaka i ekipe Varadin BMG Gradnja iz Petrovaradina. Spartak broji na servisu i to kapitan Danica Radenković. Za Konopojan, ipak je to bilo po bloku, kažu sudije, iako su odkažice Spartaka prilično ubeđene da je to sudijska greška. 1-0 za Varadin, Perišićeva servira. Ove dve ekipe u regularnom delu šampionata sastale su se dva puta, evo prvog pojena za Varadin iz bloka. Sastale su se dva puta i ovog puta slavio Spartak jednom rezultatom 3-2 i to kod kuće u prvom delu šampionata, a zatim je u poslednjem kolu juniorske Superlige pre play-offa kada su gostovale odbojkašice Spartaka u Petrovaradinu i savladala Varadin sa maksimalnih 3-0 u setovima. Prvi tempo za Ivana Mrdak ne prolazi, ali nema ni pojena za Varadin. Rezultat 2-1, evo prvog pojena za Spartak na večerašnjoj utakmici. 2-1 servirao Tatjana Matić. Sada Varadin BMG igra prvi tempo za treći poen gošći. 3-1 rezultat. Servira Bićanin. Pravo na lidera Mimišević, Adela Kjelić plasira. Varadin se brani, imaju gošće kontru za četvrti poen. Nešto bolje otvaraju prvi set gošća, rezultat 4-1. Servis na... Bio je to servis na Aleksandru Cvetićanin, dobar prijem. Međutim, još jedna kontra Varadina, sjajno je to pokupila Kjelić. Plasirala paralelu Cvetićanin za drugi poen Spartaka. Rezultat 4-2 za gošće, servira Ivana Mrdak. Dobar servis Ivana Mrdak. Pokupila je to Matić, pa zatim Cvetićanin za treći poen Spartaka. Još jednom će na servis Ivana Mrdak. Prolaze je napad Varadina, rezultat 5-3. Servirat će Radanovićeva. Dobar prijem Tatjana Matić, gotovo savršen. Međutim, Trnićeva nije prošla, zbirali su se malo i gošće, pa je to ipak četvrti poen za Spartak. Na servis će Adela Kjelić. Evo sada dobro upućenog napada Varadina, daleko od mreže Adela Kjelić, gošće još jednom napadaju. Ovo već ne može da se stigne, iako su dali sve od sebe Mimiševićeva i Matićeva. 6. poen za Varadin, rezultat 6-4 za gošće.
Jovičićeva će servirati. Još jednom dobar prijem, još jednom prvi tempo. Ovoga puta Trnićeva uspešnija nego malo čas. 5 poen za Spartak, servirat će Aleksandra Cvetićanin. Novi poen za gošće, 7-5. Servira Stanimirovićeva. Nesporazum na prijemu, Mišović i Cvetićanin, pa Spartak još jednom ne može ozbiljnije da napadne. Kontra za gošće i 8-5. Varadin mnogo bolji na samom startu, ne mnogo, ali ipak bolji tim. Na prvom tehničkom timeoutu rezultat 8-5. Nastavak meča nakon prvog tehničkog timeouta u prvom setu, gošće vode 8-5. Sada dobro odigrano za Belu Helić, nisu očekivali ovo igračica Varadina. 6. poen za Spartak, izmena Mrdak u igri. Izašao Milišević. Servira Trnićeva. Servis greška broj 1 za Jelenu Trnić i 9. poen za Varadin. Servira igračica sa brojem 12. Varadin relativno mirno igra za sada, ne osjeća se neki veliki pritisak u njihovoj igri. Tatina Matić neuspešno, nije tamo aktivirala blok, to je 10 poen za Varadin, rezultat 10-6, lepi prednost na gošće. Snažna Adela Helić, ona čini mi se raspoložena danas za igru. 7 poen za Spartak, servira kapitan domaće ekipe Danica Radenković. Greš sada i Danica Radenković, ona vrlo retko greši na servisu, ali evo sada je servirala prejako. 11. poen za gošće. Rezultat 11-7. Pročitali su nameru Spartaka gošće, međutim iznenadila ih Danica Radenković. Istim odaporom, 2 puta za redom, prvi tempo, drugi put poentira Ivana Mrdak, 8 poen za Spartak. Servira Tatina Matić. Greša gošće, ovdje nije bilo bloka. 11-9. Potrebna još 2-3 dobra servisa Spartaku. Ponovo Tatina Matić servira. I ponovo dobar servis. Požurila Aleksandra Cvetićanin. Kažu sudije da je to bio prelaz. 12 poen za Varadin, rezultat 12-9. Nije ovo bila najbolja lopta za Adelu Helić, međutim dobro se snašla Helićeva, još jednom odigrala pametno. 10 poen za Spartak, servira Ivana Mrdak.
snažno i napadački servira Ivana Mrdak. Odlično se brani Danica Radenković. Sada prelaz sa druge strane kao malo čas. Spartak sada greši igračice Varadina, 11 poen za Spartak, prilaze na samo -1 domaće. Evo sada mreža na strani Spartaka, malo istreće za domaću ekipu, 12 poen za Spartak, servira ponovo Ivana Mrdak. I još jednom sjajan servis Ivana Mrdak i Spartak prelazi u vodstvo. Prvi put posle dosta vremena u prvom setu i odmah timeout traži trener gostujuće ekipe. Dakle, poštovani gledalci, prva utakmica polufinala play-offa Vinor Štediša Superlige. Spartak Varadin BMG 13-13. Vodile su gošće dobar deo ovog dosadašnjeg toka prvog seta, a zatim na servis Ivana Mrdak. Serija Spartaka i sada je nerešeno. I još jednom greše domaće, a sve je počelo od slabog prijema. 14 poen za Varadin. Ubeđen sam da ekipa Spartaka može mnogo bolje od ovoga kako trenutno izgleda njihova igra. Upeće ovaj blok u teren. Blok završava u terenu. 14-14. Sviraće Adela Kjerić. Ne na ovom meču ne izostaje podrška najvetranijih navijača Marinaca odbojkašicama i svakako je da im ona uvijek i na svakom terenu mnogo znači. Gereša gošće. Vidjeli ste lepo da ovo nije dodirnulo blok. 15 poen za Spartak. 15-14 za domaće. Čuvali su nekako loptu u igri igračice Varadina. Spartak ima ovu priliku da ode na +2. Međutim, pogrešila je Jelena Crnić, ispucala loptu daleko u aut. Jovičićeva servira. Nerešeno, kao što sam rekao. Sada dobar prijem. I Recetićanin snažno, ali neprecizno. Drugi tehnički timeout u prvom setu, rezultat 16-15 za gošće. Nastavak meča, mi imamo prednost, ima ekipa Varadina 16-15. Za sada izjednačena utakmica, napala Adela Kjelić, veoma efikasno, iako je bila prilično daleko od mreže. Rezultat 16-16 servira Aleksandra Cvetićanin. Dobar servis. I evo još jednog dobrog bloka. Evo još jednog dobrog bloka. Druže! Ajde zovi ga. Kako je sada pronašla prazan prostor igračica Varadina sa brojem 14 i izjednačila rezultat 17-17 servira Stanimirovićeva.
nešto duži poen koji će pripasti Spartaku, jer je ovo bila četvrta lopta. 18-17 vodi domaće. Tvrd oreh ekipa Varadina, svakako da su silno motivisane. Izmenu Spartaku, izašla je Trnićeva, ušla Olujićeva koja će upravo servirati. Brani se Spartak, napad preko Matićeve i još jednu greši Tatina Matić, ispucava loptu u aut, vraća se Trnićeva na parket, izašla je, vraća se Mrdak na parket, izašla iz igre Olujićeva. 18-18. Dobar prijem Cvetićanin, Mrdak, brane se Gošće. Još jednom napada Tatina Matić, ovoga puta snažno po bloku prolazi. 19 poen za domaću ekipu. Na servis će kapitan Danica Radenković, tehničar ekipe. Pripremna je Sanja Mišović, iz zone odbrane Cvetićanin uhvaćena. I još jednom odlična lidera domaće ekipe Memišević, a zatim po bloku snažno Adela Helić, lopta odlazi u aut i Spartak u pravom trenutku pravi +2. A još jednom će servirati Danica Radenković nakon timeouta koju je zatražio trener Varadina. Servis Danica Radenković, sjajan servis. Plasira Tatina Matić, brane se Gošće, ali ne mogu da napadnu. I još jednom Helić plasira, još jednom se brani Varadin i traje ovaj poen. I traje još uvijek. I završava se blokom Ivana Mrdak i Tanja Matić. 21. poen Spartaka i još jednom servira, treći put za redom. Danica Radenković i velikih problema sa njenim servisima imaju Gošće. Izmenu Varadinu ušla u igru Baljak sa brojem 18. A još jednom jednak servis koji malo čas bira Danica Radenković. Ovaj blok završava na liniji, odnosno lopta nakon bloka završava na liniji. U bloku su bile Ivana Mrdak i Adela Helić. 22-18. Izmena u Varadinu, a Danica Radenković nastavlja da pravi prednost svoje ekipe svojim servisom i da pravi probleme Gošćama iz Petru Varadina. Ovim loptama identičan servis još jednom. Prolazi sada prvi tempo, 19. poen za Varadinu. Potreban Spartaku sada pre svega dobar prijem. Perišićeva će servirati. Perišićeva greši i na taj način Spartak dolazi do 23. poena. Servirat će Tatina Matić. Dobar servis Tanja Matić. 24. poen Spartaka. Set lopta broj 1. Izmena u Varadinu, na parket će Jeričanin, igračica sa brojem 5.
dakle u prvom setu Varadin vodio do drugog tehničkog time-outa. Još jednom sjajan servis Tatjana Matić, lopta završava na plafonu. 25-19, dakle u prvom setu Varadin vodio do negde drugog tehničkog time-outa, zatim veliki preokret Spartaka. Servis ima Ivana Mrdaka, kasnije i Danica Radenković. 25-19 za 1-0 u setovima. Počeo je drugi set servisom Varadina. I pojenom za Spartak, 1-0 za domaće, kao što znate, prvi set završen rezultatom 25-19. Servira Danica Radenković. Prvi tempo igraju gošće, hvata to sjajno Sanja Mimišević. A Adela Kjelić ništa od ovog kuvanja. Još jednom napada Adela Kjelić, još jednom se brani Varadin. Ali se sjajno brani Sanja Mimišević. A onda Tatjana Matić izblokirana. 1-1. Servirat će Perišićeva, igračica sa brojem 10. Greš gošće. Drugi poen za Spartak. Rezultat 2-1, servira Tatjana Matić. Prolazi ova dijagonala za treći poen Varadina, za drugi poen Varadina, izvinjavam se. 2-2, servira igračica sa brojem 5, Jeričanin. I to servira vrlo dobro. Cvetićanin iznenađen ovim servisom. Treći poen za gošće. Još jednom ima problema sa prijemom Aleksandra Cvetićanin. Nije stigla da pokrije ovaj blok Adela Kjelić. Četvrti poen za Varadin, kao i u prvom setu. Bolje otvaraju gošće, izmena u Spartaku, ulazi Olujićeva. Igru napušta Aleksandra Cvetićanin. I još jednom odličan servis. Jeričanin, peti poen za Varadin. Rezultat 5-2, 3 poena prednosti imaju gošće. Od prilike počeo, kažem, drugi set kao i onaj prvi. Sada greši Jeričanin, treći poen Spartaka. Nadamo se da će Spartak u ovom drugom setu nešto ranije steći, okrenuti rezultat i steći sigurno vodstvo. Mada ne bi imali ništa protiv da razvoj situacije bude identičan kao u prvom, koji je Spartak dobio sa 25-19. Evo sjajnog bloka Olujićeve i Trnićeve za četvrti poen Spartaka i još jednom će servirati Ivana Mrdak. I sjajan servis Ivana Mrdak, još jednom dijagonalno servirala, ali nešto kraćom loptom. Sasvim zbunila prijem Varadina. Nerešeno je 5-5. Sada za malo pravih servis. I to je šesti poen za Varadin.
servira sa brojem 3 Radanovićeva. Sada dobar servis Varadina, odnosno Radanovićeva, i 7. poen za gošće. Prolazi u prvi tempo Trnićeve. 6 poen za Spartak, servira Adela Kelić. Jedna od najiskusnijih u ekipu Spartaka. Zakasnila su malo sa ovim blokom Olujić i Trnić. Prvi tehnički timeout u drugom setu, rezultat 8-6 za Varadin. Dakle, nastavak drugog seta, vode gošće 8-6. Olujićeva napada bez uspeha. Veoma precizno odigrava se u gošće sada. Iznenađena Memišević, 9. poen za Varadin. Rezultat 9-6 za gošće. Sjajan servis, jedva je to pokupila Matić, ali onda greše u napadu odbojkašice Varadina i na taj način Spartak dolazi do 7. poena. Servira Ćolovićeva. Na tribinama u hali sportova dosta gledalaca, njih oko 700 po mojoj slobodnoj proceni, možda i nešto više. Ponovo Varadin ne može da organizuje pravi napad, da li može Spartak sa druge strane. Iz zone odbrane napada u gošće, nisu očekivali to domaće, pa nije bilo ni adekvatnog bloka. 10. poen za Varadin, 10-7 vode gošće. Servira Mihajlovićeva, igračica sa brojem 7. Izblokirana Helićeva, ponovo lopta ide na Adelu Helić, ona sada plasira, nije se usudila da napadne i ponovo se brane gošće. Zaista požrtvovano igra u ovom drugom setu, ne prolazi ovaj prvi tempo Spartaka, nije tu loptu pokupila Tatjana Matić. 11. poen za Varadin, timeout zatražio trener Damir Petković. 11-7, timeout zatražio Damir Petković posle slabe igre svojih odbojkašica. Vidjet ćemo da li će se sada nešto promeniti. U svakom slučaju uspavane nekako deluju odbojkašice Spartaka, kao da ne mogu da pronađu svoju igru i kao da jednostavno nema te energije unutar ekipe. Uglavnom, evo novog poena za Varadin, kažu sudije, blokout. 12-7. 5 poena prednosti imaju gošće i ovo je već ozbiljna prednost sredinom seta. Zatim izblokirana Talja Matić, ništa ne ide u ovom drugom setu ekipi Spartaka, dok sa druge strane funkcioniše sve kako treba i to je 13-7. Izmena u Spartaku, Olujićeva se vraća na klupu, a u igru je ušla Aleksandra Cvjetićanin. Greše gošće,
I dobro je da je tako. 8. poen za Spartak. Izlazi iz igre Sanja Mimišević, vraća se Ivana Mrdak, što znači da je na servisu srednji bloker Trnićeva. Uzvraća greškom Jelena Trnić za onu grešku od maločas ekipe Varadina. Rezultat 14-8, servira Račićeva, igračica sa brojem 6. Ponovo problemi sa prijemom, ne može se napasti kako treba. Brani se Spartak srećom. Napada po paralelu Tatjana Matić, kažu sudije ništa od blokauta. I 15. poen za Varadin. 15-8. Velika prednost za gošće. Još jednom slabi prijem, mora da diže Cvetićanin, ali uspeva srećom da donese 9. poen svoje ekipi Adela Helić, a na servisu je Danica Radenković. Odličan servis Danica Radenković, brane se gošće, napada Helić, po bloku, lopta u mreži i to je 10. poen za Spartak. 15-10 vode gošće. Ako je neko u stanju od igrača Spartaka da poveže više dobrih servisa, to je sigurno Danica Radenković. Brani se Spartak. Sjajno je ovo odradila Adela Helić, pogledala gde je prazan prostor u polju ekipe Varadina i upravo tamo plasirala loptu. 11. poen za Spartak. Odmah traži trener Varadina timeout. Nastavak igre. Da vidimo može li Spartak da se vrati ovaj set rezultatski. Matić, ponovo uhvaćena Tatjana Matić, sjajno Memišević u odbrani, ponovo ide napad Spartaka preko Adele Helić i neminovno je bilo da se dogodi greška Adeli Helić. 16-11 rezultat. Nastavak drugog seta nakon tehničkog timeouta kreće odličnim blokom Ivana Mrdak i Adela Helić. 16-12. Slabo Spartak igra u ovom drugom setu, ali vidjet ćemo. Sigurno ima šta da im kaže trener Damir Petković na tehničkom timeoutu i vidjet ćemo koliko će to promeniti igru Spartaka. Evo još jednog bloka, 16-13, smanjuju na samo -3 domaće. Ovo već deluje kao dostižna prednost. Servira Tatjana Matić. Sjajno to hvata Radenković, međutim bolje su se snašli na mreži gošće i to je 17. poen za Varadin. Rezultat 17-13. Servira Jeričanin. Ona je svojim servisima pravila dosta problema prijemu Spartaka. Sada prijem gotovo idealan. Cvetićanin 2 puta iz drugog pokušaja donosi 14. poen svoje ekipe. Na servis će Ivana Mrdak. Još jednom dobar servis Ivana Mrdak.
Ne prolazi prvi tempo, sjajno reaguje Trnić, 2 puta prvo bloka posle odličan smeč, 15. poen za Spartak. 17-15, samo je -2, izmena u Varadinu. A još jednom servira Ivana Mrvek. I još jednom odličan skraćeni servis Ivana Mrvek. Dovoljno vremena da se to pokupi i organizuje dobar napad. Brani se Varadin iz zone odbrane gošće. Nije uspjela to da upleti Ivana Mrvek. Ipak dolazi Varadin do 18. poena. Ali deluje mi kao da se probudila malo ekipa Spartaka. Servira igrač sa brojem 3, Radanovićeva. Slavko Tatjana Matić, srećom odlično to pokupila Memišević. Odlična dijagonala Aleksandar Cvetićanin. Tačno kuda i gde treba napala Aleksandra Cvetićanin i donala Spartaku 16. poen. Na servis će Adela Hjelić. Sada ona odlično servira, ne može da napadne Varadin, 17. poen za Spartak, lagano, ali sigurno Spartak sustiže prednost Varadina, sada ona iznosi samo 1 poen, a na servisu odlična Adela Hjelić. Zaista sigurno igra večeras. I još jednom servira vrlo dobro, mora Varadin ovim napadom iz zone odbrane. Međutim, dolazi gošće do svojeg 19. poena. Ulazimo polako u savršenicu drugog seta, koja će, kako sada stvari stoje, biti veoma neizvesna. Nije bila Tatjana Matić spremna na ovoj skraćenoj servis, to je 20. poen za gošće, 20-17. Izmena u Spartaku izlazi Tatjana Matić na parketu Dragana Matić. Mora da osigura prijem sada trener Spartaka Damir Petković. Svaka lopta važna u ovim trenucima. Cvetićanin preko bloka. Ponovo nalazi nebranjeni deo terena ekipe Varadina. Izmena u Spartaku, vraća se Tatjana Matić na parket, izašla je Dragana Matić, servira Aleksandra Cvetićanin. Da vidimo može li sada blok još jednom iz zone odbrane gošće. Pogrešila je Danica Radenković odabirom poteza. Ali sada Dragana Matić sjajno po bloku, Tatjana Matić izvinjam se, sjajno po bloku, lopta završava u autu i to je 19. poen za Spartak. Izmena u Varadinu, Spartak ponovo na -1. Važno veoma kako će servirati Aleksandra Cvetićanin u ovim trenucima. A servira odlično, neuhvatljivo za Varadin. 20-20. Bodri Aleksandru Cvetićanin, trener Damir Petković. I čini mi se ovi trenuci kada Spartak mora da napravi preokret i povede konačno u ovom drugom setu. Odbranio se Spartak uz dosta sreće, a onda i dobro blokira Tatjana Matić. Pokriva sada Danica Radenković, sjajno blok, ulazi dizača Memišević, brani se Varadin. Memišević tačno na mestu i zatim Adela Hjelić donosi 21. poen Spartaku. Kakva odbojka sada! Sjajna odbojka sada u hali sportova, a Spartak posle dugo vremena dolazi konačno u vodstvo. 21-20, trener Varadina zatražio time-out na tribinama
mnogo bolja atmosfera nego u većem delu drugog seta. (21-20) vodi Spartak, preokret je na vidiku, još jednom se brane domaće, napada Helić, kasno sastavio blok gošća, ali imali su sreće, trojni blok, čekao je napad iz zone odbrane, poen za Spartak, nije ovo bilo po bloku, lopta završao u autu, 22-20. Još jednom servira Aleksandar Cvetićanin, menja premača trener Varadina, na parketu igračica sa brojem 9 Divac. A sada možete da čujete aplauze podrške domaćoj ekipi maltene čitave hale sportova. A Dela Helić igra sjajno večeras. 23. poen za Spartak. Ono je svakako jedan od najzaslužnijih što Spartak napravi ovaj preokret u finišu drugog seta. I sada ima sigurnu prednost, 23-20, samo 2 poena Dela Spartak od osvajanja drugog seta. Svakako treba reći da ovim servisi Aleksandra Cvetićanin prave velike probleme Varadinu, samim tim napad je manje efikasan. Izblokirana Trnić, ali tu je Aleksandra Cvetićanin za 24. poen Spartaka. (24-20) lopta broj 1. I još jednom dobar servis, može li blok? Ne može, ali na mestu je kao uvijek Sanja Memišević. A onda sjajna paralela, zakucana u polje Varadina za 25. poen Spartaka. 25-19 prvi set, a zatim drugi 25-20. Veliki progres u drugom setu napravila je domaća ekipa i mislim da je sada u ogromnoj psihološkoj prednosti pred sam treći set. Poštovani gledalci, evo nas na samom startu trećeg seta, utakmica polufinala play-offa Vinarska ediša Superlige između Spartaka i ekipe Varadin BMG iz Petrovaradina. Rezultat 2-0 u setovima za Spartak, 25-19 i 25-20. I prvi i drugi set, ono što je zanimljivo je Varadin počeo mnogo bolje od Spartaka, vodio u prvom setu negdje do drugog tehničkog time-outa, a u drugom setu imali su gošća prednost sve do negdje rezultata 19-19 kada Spartak pravi preokret. Napred Tanja Matić uhvaćena, međutim sa druge strane Sanja Memišević radi ono što najbolje zna i ume Aleksandra Cvetićanin, kako vreme proteče, igra sve sigurnije. Sada donosi Spartaku prvi poen u trećem setu, servirat će Tatjana Matić. Slavio ovo prvi tempo, pokupila je to Adela Helić, zatim napada Cvetićanin, sada je pogrešila. Drugi poen za Varadin. 2-1 vode gošće. Servira Jeričanin. Slab prijem Aleksandra Cvetićanin. Tako da je ovo treći poen za Varadin. I još jednom servira iste igračice. A i treći set kao po pravilu počinje boljom i sigurnijom igrom Varadina. Ali ovo je sami početak seta. Prolazi sada Adela Helić. 3-2. Izlazi Sanja Memišević, dakle na servis će Ivana Mrdak. Ušla je Trnićeva.
Videlo se da će se ovdje ići na prvi tempo, ali dobro, 4. poen za Varadin. Dobar servis, još bolji prijem i prvi tempo preko Ivana Mrdak prolazi. Za 6. poen Spartaka servira najbolja igračica domaće ekipe, kapitan tima, tehničar Danica Radenković. Evo Ivana Mrdak u bloku. Prilika da Spartak smanji prednost. Međutim, brani se i Varadin sa druge strane. Sjajno pokupila to Radenković. Pa zatim je Mišović. Odlično se kreću igračice Spartaka u ovom napadu. Međutim, sačekao je onda dvojni blok Tatjana Matić. I to je 10. poen za Varadin. Šteta za ovaj poen. Rezultat 10-6. Izlazi se igra Tatjana Matić. Na parket će Sanja Olujić. Jelena Olujić, izvinjavam se. Servira igračica sa brojem 10, Perišićeva. Adela Telić napada i greši. Dobar prijem. Izblokirana Cvetićanin, još jednom ide Aleksandra Cvetićanin. I još jednom uhvaćena. Sa druge strane blok Spartaka funkcioniše. Stiže to Olujićeva. Ne može da napadne Spartak, dugačak poen, bilo bi lepo da se završi blokom Spartaka, ipak ne, blok out, 15-11 za Varadin. Šteta za ovaj napad, Varadin vraća 4 poena prednosti. Sada ide lopta na Delu Kelić, ona šalje odličnu preciznu dijagonalu, ne toliko jaku, ali zato preciznu dijagonalu, 15-12. Na servis će Cvetićanin. Sjajnog dvojnog bloka, Danica Radenković, Jelena Frnić. Servis greška, Jelena Frnić, nije baš trenutak za nju, ali dobro. 17-17. Greši gošće, zato dobra procena Aleksandra Cvetićanin. Novi poen za Spartak, servira Danica Radenković. Stale su nekako igračice Varadina, jeste da Spartak mnogo bolje igra u drugom delu setova. Evo sada i asa Danica Radenković, kapitana Spartaka. Time-out traže trener ekipa Varadina. Out, greš gošće, 23-22. Morali su kao tada gošće da pogreše. Veliki pritisak i na njima, sada svakako. Imaju prednost, znaju da su toliko puta tokom ovog meča gubile i velika odgovornost na tim igračicama. Prolazi ovo 24. poen za Varadin, prva set lopta za gošće u večerašnjem duelu. Izmena u Spartaku.
ulazi u igru Tatjana Matić sa brojem 12 Ulićeva izašla iz igre. Da vidimo sada prijem Spartaka. Cvetićanin izblokirana i da još jednom Cvetićanin, druga to lopta bila, ali srećom nesporazum i u ekipu Varadina, poen za Spartak. 24-23. A na servis će Adela Kelić. Dobar servis Adela Kelić, ne može da napadne Varadin. Cvetićanin uhvaćena, mogu i napasti gošće. Mogu i to je 25-23, 2-1 u setovima. Poštovani gledalci, počeo je treći set i Spartak vodi rezultatom 6-5. A na servisu je Adela Kelić koja je malo čas poentirala. Odličan servis Adela Kelić. Ali je izblokirana Aleksandra Cvetićanin i to je 6. poen za Varadin. Rezultat 6-6. Servira Jovičićeva, igračica sa brojem 14. Nova prilika za Varadin da povede. Na mestu Tatjana Matić, ali brane se gošće. Zatim se dobro brani i Memišević i odlično napada Adela Kelić. 7-6 za Spartak. Na servis će Aleksandra Cvetićanin. Ponovo se odbranio Spartak. Ali nesporazum kod gošći, to je 8-6, prvi tehnički timeout u trećem setu. Nastavak četvrtog seta. Niz Spartak Varadin BMG, rezultat 8-6, servira Aleksandar Cvetićanin. Brani se Spartak. Prilika za 3 poena prednosti. Izblokirana Matićeva. Adela Kelić napada, uhvaćena je i Adela Kelić. I gošće osvajaju svoje 7. poen. 7. poen, Varadin. 7-8. Servira Stanimirovićeva sa brojem 11. Dobar servis. Pokušala je po paraleli Tatjana Matić, međutim neprecizno, rezultat 8-8. Izmena Spartaku, izlazi Tatjana Matić, Elićeva na parketu. Dobar servis još jednom Stanimirovićeve. I još jednom Varadin ima priliku da povede. 9-8 za gošće. 9. poen, Varadin. 9-8. Treba što pre skinuti sa servisa Stanimirovićevu. Dobar prijem Sanja Mimišević, međutim greši Olićeva, ali ipak je to bilo po Bogu, kažu sudije, tako da je to 9. poen za Spartak.
Nerešeno je još jednom. Na servis će Trnićeva. Sjajan servis Trnićeve, sam ugao terena pogodila je Jelena Trnić i to je 10. poen za Spartak. Ponovo vodi Spartak. I još jednom sjajno servira Trnićeva. Stanimirovićeva napada, ali ne može to ozbiljno da ugrozi prijem Spartaka i zatim poentira Olujićeva, to je 11. poen za domaće. Time-out zatražio je trener Varadina. I još jednom Trnićeva servira. Sjajno se boradi Jelena Trnić, ali nije tu uspjela pokupi Adela Helić. 10. poen za Varadin. Pogrešila je ovog puta Olujićeva. Novo izjednačenje, 11-11. I evo sada poena Aleksandra Cvetića iz zona odbrane. 12. poen za Spartak. Rezultat 12-11. Servira Danica Radenković. Sjajno to hvata Sanja Memišević. Mora bi Spartak da iskoristi ove dobre igre Sanja Memišević u odbrani. Adela Helić šalje loptu na samu liniju i to je 13. poen za Spartak. I još jednom Danica Radenković servira. Posle njenih servisa se obično ukaže prilika Spartaku da osvoji poen blokom ili iz drugog napada. Sve u svemu, ovoga puta Varadin uspeva da osvoji svoj poen, 12. Sada Divac na servisu. Napada Adela Helić, veoma pametno je odigrala, posvirala u dijagonalu, skraćenu i donala 14. poen svom timu. Olujićeva će servirati. Sjajan servis Jelena Olujić za 3 poena prednosti Spartaka, 15-12 rezultat. I još jednom servira Jelena Olujić. I još jednom odlično servira Jelena Olujić. Gošći ne mogu da napadnu, prilika da Spartak poentira preko Aleksandra Cvetićanin, 16-12. 4 poena prednost ima Spartak na drugom tehničkom time-outu u trećem setu. Naslov četvrtog seta i još jednom servira Jelena Olujić. Domaći imaju prednost od 4 poena. Blokout, šteta, na vreme su sastavili blok Mrdak i Helić. Međutim, lopta završila u autu i Ričaninova servira.
brani se Varadin, ali ne mogu da napadnu gošće. 17. poen za Spartak, ko će servirati? Čini mi se Mrdak. I ona ima mozgovan servis. Gošće moraju da igraju prvi tempo, to je jedino što Divac moglo da organizuje. I ovo je 18. poen za Spartak nakon bloka Trnićeve. Izmena u Varadinu na parketu Balčićeva. A još jednom će servirati Mrdak. I još jednom odličan servis Ivana Mrdak. 19-13 vodi Spartak i mislim da je ovo nedostižna prednost za gošća, ali videli smo dosta pregrata na ovom meču. Ne treba rano odgovoriti ni o čemu. I još jednom servira Ivana Mrdak. Ponovo gošće imaju problema sa prijemom kada servira Ivana Mrdak. Greška sada Danica Radenković, u svakom slučaju 14. poen je za Varadin. Servira Radanovićeva, igračica sa brojem 3. Dobar servis Radanović. Ulujićeva se nije najbolje snašla na prijemu i to je 15. poen za Varadin. Timeout zatražio trener domaće ekipe Damir Petković. Trener Damir Petković zatražio timeout, gošći su na servisu. Dobar servis. Ali evo bloka Adela Kelić i Jelena Trnić. 20. poen za Spartak. Na servis će upravo Adela Kelić. Izmena u Varadinu. Na parketu igračica sa brojem 7 Mihajlovićeva. Dobar servis Adela Kelić, 21-15. Ovo je ono što treba Spartaku. Laki poeni servisom. Još jednom servira Adela Kelić. Još jednom dobar servis. Šteta za ovaj blok. 16. poen za gošće. Servira igračica sa brojem 1 Malčićeva. Bez većih problema prijem Memišević. Sada antenu pogodila Cvetićanin i to je poen za Varadin, 17. Izmena u Spartaku, izlazi Olujićeva, na parketu Tatjana Matić. Slab prijem, ali dobro se na mreži snalazi Danica Radenković, ipak gošće osvajaju 18. poen. Serija 2-0 Varadina. Samo da bude što pre prekinuta. Potreban dobar prijem Spartaku. Ništa nije od ovog napada. Ali zato sjajan blok sastavljaju Trnićeva i kapitan Danica Radenković. Za 22. poen Spartaka servirat će Aleksandra Cvetićanin. Sjajno uhvatila ovo Herićeva. Ponovo istu akciju gošće organizuju, hvata to sada Tatjana Matić.
Napad Aleksandar Cvetićevin, brane se gošće i ponovo na isti način pokušavaju da osvoje poen, brani se Spartak, ide Tatjana Matić. Blokout. 22-19. 19. poen Varatin. 19-22. Servira Mihajlovićeva, igračica sa brojem 7. Pročitan ovaj prvi tempo Spartaka. 22. Spartak. Timeout zatražio Damir Petković. 22-20, mini serija Varadina, zbog toga trener Damir Petković zatražio timeout. Još jedan dobar servis ide Dela Helić. Ne mogu to, stignu gošće. 23-20. 2 poena Del Spartak od prve pobjede u polufinalu. Izmena. Izlazi Trnićeva, a ulazi Dragana Matić, drugi liber u ekipi Spartaka, koja će upravo servirati. Sjajan servis Dragane Matić. Kako je sada Damir Petković napravio pravu izmenu. A spojen pravi Dragana Matić i to je 24-20. Set meč lopta za Spartak. Svaka čast Dragane Matić na malo pređušnjem servisu. Spartak je pola 1-0 u polufinalu protiv ekipe Varadina. Polufinale play-offa Vinner Švedičke Super Lige po setovima 25-19, 25-20. Varadin je dobio treći set 25-23 i onda u poslednjem četvrtom setu 25-20 ponovo kao i drugom. Dakle, 3-1 za Spartak. Poštovani gledalci, hvala što ste bili uz program City televizije. Budite dalje uz odbojkašicu Spartaka na našem programu. Hvala.